Rano jutro, 5. avgusta 1995. godine, borci 505. Bužinske viteške brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine krenuli su na borbeni zadatak spajanja sa vojskom Republike Hrvatske. Komandant Izet Nanić kreće u svoju posljednju bitku. Komandant je otišao i to on piše sa grupa Tegos. To je sastavna grupa od naših Tajfuna i Gazija, oko 40 ljudi koji su imali zadatak upravo preko te previje koji sam spominjao da pređu, da uđu u Savokrajinu i da se probiju do hrvatske vojske tamo u pravcu Gline i da koordiniraju dejstva hrvatske vojske sa jedinicama 5. korpusa i tome slično. I on, znači, govori Šeki, to je Šeki Veladžić, bio komandant jurišnog bataljona, dalje moj kasnije obavještajac, Nijaz, njegov brat Nijaz i dalje ovi komandiri, pravac previja. I kaže, sve sam uložio, bit će moja, otprilike, parafrazirano, BiH, osjećam pobjeda je blizu, daje mi snage da učinim zamišljeno. I onda nestanem u struje u kancelariji, on piše, nestalo je struje, sretno i potpisiva. Ja ne znam da ima jedna stranica potpisana u njegovom dnevniku, ali ovaj dnevnik govori o tome da komandant Nanić nije bio na sektoru ušte planiranja gdje će sutra se odigravati bitka, nije niko mogao znati gdje će on biti, ni kuda će ići da mu bilo kakvu zasjedu namjesti, tako da bilo kakva priča o njegovoj pogibiji i ovoj oružju. Kretali su se teritorijom Hrvatske ka Dvoru, kroz šum, u rajonu Vijenca, ispod Kote, Hleb. Nailaze na tek osvojeni srpski bunker. Čuju se pojedinačni pucnji iz pušaka. Zastaju. Komandant Nanić puca na zasjedu. Iz stojećeg stava rafalima zasipa neprijatelja. U jednom momentu panterski se baca na desnu stranu puta. Mijenja okvir. Ponovo otvara vatru. Vodi se žestoka borba. Vatra je sve žešća i žešća. Komandant je pogođen. Pada na leđa. Nešto je htio reći. Ja sam baš bio na Grabovcu, na pravcu i čini mi se, ne mogu sada sjetim objekt, centar veze srpski, sa komandantom Abdićem, njegovim tigrovima, jednom jedinicom, kad na vezi, a imao sam dobre veze sa komandama brigade, dobijam izvještaj od komande 505. brigade da je poginuo Nanić. Sad ja sam jednom dilemi šta da kažem vojsci. I tamo je bio, odmah sam uputio Selmanovića, načelnika štaba, da se zadrži stanje, da preuzme drugi vršenje dužnosti, dok se ne imenuje komandant, ali je to jedan veliki gubitak za našu vojsku, za naš narod, za našu državu. Došao je i Mirsad Selmanović, došao je rahmetli Mirsad Sejdić, kasnije general, tad komandant 511. brigade. I ponovo saopštili da do daljnjeg ja komandujem brigadom. Taj čovjek skupi zube, pogleda u nebo, pa kasnije ideš dalje i moraš da ideš dalje. Izet je dar nama, od Boga dragog, da on takav bude. Jer bez njega, njegovog smisla za organizaciju, njegovog smisla da od nas, svojih saradnika, maksimalno izvuče i od svakog borca da nastavi u funkciju, sebe ne štedeći ni trun, svojim primjerom to pokazujući, u biti učinila je da 505. bude to što jeste. Zajedno sa velikim komandantom poginuli su Meho Bašić, načelnik bezbjednosti 505. viteške brigade i dvojica pratilaca,